Sa novčanicom od 10 dinara više ništa ne možete da kupite, ali ako posjedujete onu iz 1885. godine, 10 dinara vredi mnogo, mnogo više. Kako tvrde kolekcionari za nju u Srbiji, danas možete da dobijete od 3 do 8.000 evra. Ova novčanica je vredna zbog toga što je retka. Veliki deo tih novčanica povučeni su iz upotrebe, a deo njih je izgubljen, pa su upravo iz tog razloga pravo malo bogatstvo. Hartija ove novčanice je bela sa vodotiskom oznake vrednosti 10 dinara ćirilicom. U literaturi se navodi da je hartija prevučena žutom mrežicom, a tehnolozi objašnjavaju da je u pitanju impregacija hartije. Graver za novčanicu 10 dinara iz 1876. godine bilo je Le Dumont iz Pariza, a nije poznato ko je završio prepravke klišeja za ovu novčanicu iz 1885. godine. Veličina novčanice je 131 puta 96 mm. Na licu bankote su crteži tekstovi. Glavni tekst se nalazi na sredini lica. Crteži su u sredini gornjeg dela crtež poprsja kralja Milana Obrenovića, knjaz srpski od 1868. do 1882. kralj Srbije od 1882. do 1889. U sredini donjeg dela grb kraljevine Srbije, sa leve strane crtež žene u narodnoj nošnji sa snopom žita i srpom, sa desne strane crtež srpskog vojnika onog vremena sa puškom. Ispod ženske figure je ovalni okvir u kome je tekst zakon od 23. septembra 1885. što će reći zakon o izmeni i dopuni zakona o Narodnoj banci od 6. januara 1883. godine, a ispod crteža vojnika je također ovalni okvir u kome je tekst 145 kr. Zak falsifikovanje bankota kazni sa robijom. Ispod grba je uokvirena cifra 10.